gafilen amma ya'malu zalimun. Nemoj nikada misliti da Allah ne vidi i da je u gafletu u odnosu na ono što rade nasilnici i zalimi. Kada vidiš nepravda ondje, nepravda ondje, nepravda u kući, nemojte, kaže, nikada misliti da to Allah ne vidi. Pazite, govorit ćemo u trećem našem dersu o zulmu i nepravdi. Ali opet, možda neko neće doći na treći ders. Nemoj nikad da budeš onaj ko čini zulum. Allahu poslanik alejhi salatu ve selam kaže Muazu kada ga je poslao u Jemen, boj se dovi mazluma, između mazluma, onoga kome se nepravda čini i Allaha, nema zastora. Nažalost, dosta puta smo svjedoci da muž čini zulum i nepravdu nekom komu je najbliži, a to je njegova supruga. Čini zulum svojoj majci, supruga čini zulum svome mužu. Je li zulum kada sestra sjedi u kući i čata i radi možda nešto mnogo gore, skida mahramu i mnoga, možda nešto još gore pred nekim prime, pred kim to ne bi trebala da uradi. Siroma cijeli dan malteriše, a ona sjedi i dopisuje se. Je li to zulum? Kako će njemu biti kad to sazna? Ima da mu eksplodiraju grudi. Zar to nije zulum? Zar se ne bojiš da rekne gospodaru? Rješaj. Isto tako muž. Lako je miskinu napraviti njoj zulum. Lako je ženi napraviti zulum. Koliko imamo zuluma od strane muževa prema sestrama? Zar se ne bojiš da tvoja supruga podigne ruke Allahu? A između onoga kome se zulum čini Allaha nema nepravdi. Nema nikakvog zastora. Zar se ne bojiš toga? I mnoge druge vrste zuluma i nepravdi. Da ove ajete čitamo, braćo moja draga, sa razumijevanjem.